Savez nezavisnih socijaldemokrata ubjedljiv je pobjednik lokalnih izbora u Republici Srpskoj, pokazuju preliminarni rezultati. Ova stranka je osvojila vlast u oko 30 opština. Idemo do Dejana Rauša koji nam donosi više detalja. SNSD pobjedio je u 11 opština više u odnosu na prošle izbore. Ova stranka će svoje načelnike i gradonačelnike imati u Banja Luci, Trebinju, Zvorniku, Gradišci, Srpcu, Prnjavoru, Laktašima, Krupi na Uni, Novom Gradu, Kozarskoj Dubici, Oštroj Luci, Petrovcu, Drimiću, Čelincu, Istočnom Drvaru, Mrkonjić Gradu, Jezeru, Šipovu, Kupresu, Derventi, Brodu, Modrići, Stanarima, Donjem Žabaru, Pelagićevu, Šekovićima, Milićima, Han Pjesku, Istočnom Novom Sarajevu, Trnovu, Palama, Rogatici, Višegradu, Nevesinju, Kalinoviku, Foči, Novom Goraždu, Ljubinju i Bileći. Predsjednik SNSD-a Milorad Dodik naglasio je da je Republika Srpska pokazala puni demokratski kapacitet kao i na referendumu. Za razliku od SNSD-a koji je imao razlog za slavlje, Savez za promjene veoma rano proglasio izborni debakl. Detalje donosimo u prilogu. U trenucima kada je Republika Srpska nakon sprovedenog referenduma pokušavana na mnogi način da bude osporena, ona je uspjela da se izbori doživi totalni uspjeh, poručio je predsjednik SNSD-a Milorad Dodik, saopštavajući prve preliminarne rezultate izbora. Republika Srpska je u 7 dana 2 puta pobjedila. Demokratičnost i način na koji narod Republike Srpske reagovao zaista samo može da impresionira i da mu se čestite. Danas smo imali izbore za lokalne skupštine, za gradonačelnike, načelnike i lokalne skupštine. U svim opštinama Republike Srpske nije bio ni jedan zabilježen incident i ja sam ponosan na demokratsko dostignuće Republike Srpske. Ono što ona uradila u 2 dana, u veoma napregnutim političkim trenucima, u trenucima kada je Republika Srpska osporavana dodatno i kada se željelo da Republika Srpska doživi i u prošlu nedelju, a i sada svoj konačni neuspjeh. Ja moram da kažem da i prošlu nedelju, a i danas, da je Republika Srpska doživjela svoj apsolutni uspjeh. Samo 2 sata nakon zatvaranja biračkih mjesta, lider najveće opozicijone stranke SDS-a, Mladen Bosić, priznao je poraz saopštivši da su prvi preliminarni rezultati ove stranke za načelnika veoma loši. Ali ovih dana ćemo analizirati rezultate, vidjeti o čemu se radi, koliki uticaj je čega na ovako loš rezultat i praktično pokrenuti odgovornost unutar stranke za sve nivoje, počevši od mene pa nadalje. Predsjednik Partije demokratskog progresa Branislav Borenović čestitao je svim izabranim načelnicima i poručio da u svojim lokalnim zajednicama rade u interesu svih građana, a ne samo svoje političke partije. Ubeđeni smo da će naši izabrani načelnici raditi u interesu svih građana koji žive u tim lokalnim zajednicama i očekuju da će tako se ponašati i drugi. Čestitam svim izabranim načelnicima i iz SNSD-a i drugih političkih stranaka i na taj način treba da pokažemo i pošaljemo poruku da svi treba da budemo dovoljno dostojanstveni i da jednim drugima pružimo ruke. Izborni dan protekao je u demokratskoj atmosferi i korektnim odnosima svih učesnika. To su potvrdili i analitičari u našem otvorenom programu u izbornoj noći. Izborna pobjeda SNSD-a slavila se na ulicama širom Srpske. Formirala su se kolone automobila okićene srpskim trobojkama. Novi gradonačelnik Banja Luke Igor Radojičić, kandidat SNSD-a, DNS-a i socijalista. Radojičić je sinoć proglasio pobjedu, a njegov protiv kandidat, Dragan Čavić, mu je čestitao. Dejane, sa koliko glasova je Radojičić u prednosti? Radojičić je osvojio oko 50.000 glasova, odnosno 15.000 glasova više od protiv kandidata Dragana Čavića, kandidata Saveza za promjene Banja Luka. Osim ubjedljive pobjede Radojičića, i SNSD je osvojio ubjedljivo najviše glasova za Skupštinu grada Banja Luka. Već po pristizanju prvih rezultata, nedugo nakon zatvaranja biračkih mjesta, bilo je jasno da Igor Radojičić ubjedljivo vodi u trci za gradonačelnika Banja Luke. Kako je veće odmicala, tako i Radojičićeva prednost rasla, a oko 11 časova kandidat SNSD-a izvanično je proglasio pobjedu. Na nama je da grad povedemo u novu fazu razvoja i da obezbijedimo u njemu još ugodniji život. Da i oni svi koji su sada bili skeptični, nezadovoljni ili razočarani činjenjem novih gradskih vlasti budu razuvjereni i budu uvjereni u viziju i perspektivu u našoj Banja Luci. Gotovo sat ranije kandidat Saveza za promjene Banja Luka Dragan Čavić priznao je poraz i čestitao protiv kandidatu. Ja se zahvaljujem građanima Banja Luke i svim glasačima koji su podržali
na kandidaturu za gradonačelnika. Čestitam na izbornu pobjedu ovom protivniku. Banja Luka odlučila. Građani imaju svoj izbor. Gledali su takvu odluku. Ja mogu da je sporim. Osim u trci za gradonačelnika, SNSD je prema preliminarnim i nezvaničnim podacima CIK-a ubjedljivo pobjedio i u broju glasova za Skupštinu grada Banja Luka sa gotovo 15.000 glasova prednosti u odnosu na NDP. Koliko će im to mandata obezbijediti, još je rano govoriti, kažu u Gradskoj izbornoj komisiji. Ne bismo se o tome očitovali, ima formula, Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine, organ koji izračunava i dodjeljuje mandate. Ipak već sada je jasno da bi i u narednom mandatu SNSD zajedno sa koalicijnim partnerima koji su također ostvarili dobre rezultate mogli formirati stabilnu skupštinsku većinu.